Poznati jagodinski bubnjar Goran Nikolić Šoki trenutno se nalazi u teškoj zdravstvenoj situaciji. Tim povodom jagodinski muzičari udružili su snage i u holu jagodinske gimnazije organizovali humanitarni rock koncert. Ulaz je bio slobodan, a posetioci su mogli da ubace u kutiju željenu svotu novca koja je namenjena upravo za Šokijevo lečenje. Goran Nikolić Šoki je legendarni jagodinski bubnjar i ovo što vidite ovdje za vas su ljudi koji su došli na koncert da bi pomogli u lečenju upravo njega. Goran je teško bolestan i bori se za život i ovo je naš doprinos jagodinskih muzičara, ne samo mi što smo radili sa njim, već i ostalih ljudi koji vole muziku i koji vole rock i koji znaju šta je on za muziku našeg grada. Sve je svrha da mu pošaljamo pozitivnu energiju i da pokušamo da skupimo još više prihoda da mu olakšamo lečenje. Tokom večeri nastupili su bendovi Kreativna zona, Black and White, Evolucija, Terminus, Mapetovci i Čine Acoustic Band, koji su prisutnima priredili pravi rock spektakl. Brojni posetioci uživali su u nastupu jagodinskih grupa, a svojim dolaskom, pozitivnom energijom i novčanim donacijama, posetioci, ali i bendovi, svakako su pružili Goranu podršku i nadu u bolji sutra.